7 km severozapadno od Novog Pazara nalazi se Rajčinovića banja sa toplim i hladnim izvorima. Banja je korišćena za lečenje još u 17. veku. Ovdje je sada izgrađen luksuzni hotel opremljen po najsavremenijim standardima. Bazen, sauna, kao i još niz pratećih objekata koji će posetiocima omogućiti ugodan boravak u ovom novoizgrađenom hotelu. Vlasnik Lipe Ćerim Šemsović je rekao da će i u buduće raditi na uređenju objekta i okoline kako bi se privukli turisti. Šemsović kaže da je privatizacija preduzeća Lipa uspešna i da to govori niz značajnih objekata koji su renoviranjem dobili novo ruho. Posao će u ovom objektu dobiti oko 30 ljudi. Radovi su trajali dosta dugo, radilo se mnogo, ima još radova koji trebaju da se urade na platovu, na placu Rajčinovića banje, planiran je spoljni bazen pozadi ovog objekta, teniski tereni, nešto što hvale u ovom gradu i uglavnom bit će urađen park kao što je na Pazarištu, možda čak i bolje. Mislim da će građani da uživaju u ovim blagodetima i da se relaksiraju, leče i da jednostavno se osjećaju prijatno. Na ovaj način poboljšavamo kvalitet gradskih usluga. Naš grad, naš kraj više vredi sa ovim projektima. Još jednom koristim priliku da se zahvalim gradonačelniku i gradskoj upravi koji su danas tu, koji su mi uvijek davali podršku moralnu i da kažem, ja i planiram da ovdje zaposlim 30 radnika. Sljedeći projekti su vezani za hotel Vrbak koji je biser grada i simbol grada, koji tek treba da bude ono što treba da krunu uspehu Lipe i ove privatizacije koja je uspešno okončana. Preduzetnike kakav je Ćerim Šemsović, koji zapošljava preko 500 ljudi u svojim objektima, treba pomagati i podržavati, jer je privreda veoma značajna za razvoj Novog Pazara, rekao je gradonačelnik Novog Pazara Meho Mahmutović. Neverovatno lijep izgled i time smo samo uz Pazarište koje je fantastično sređeno dobili dva izuzetno vredna objekta za grad Novi Pazar i za turističke potencijale koje grad Novi Pazar želi da pruži kako domaćim, tako i stranim gostima. Kao što znate, mi smo već napomenuli da želimo da izgled Novog Pazara promenimo, da umijemo lice Novog Pazara, da mu vratimo stari izgled jednog prelepog grada, da želimo da od Novog Pazara pravimo evropski grad. Ovo su evropski standardi i vi zaista možete i da se uverite i sutra kad budu prvi gosti počeli ovdje da stižu uz uređenje ovog prostora ispred ovog hotela, jedan prelep zaista ambijent i polako će ovaj deo ovdje da liči na Vrnjačku ili neku drugu banju i mislim da će svi meštani iz ovog okruženja imati veliku korist od ovakvog objekta. Grad Novi Pazar će uložiti sve svoje kapacitete da pomogne svoje privrednike koji žive i rade u Novom Pazaru i upošljavaju veliki broj radnika, tako da je nama prioritet da sve naše privrednike koji se bave raznim delatnostima pomognemo u narednom periodu i da im omogućimo da mogu da slobodno rade i da upošljavaju građane, jer vidite samo u ovom objektu će biti 30 radnika, ukupno Lipa zapošljava skoro 500 radnika uz ostale radnike koje ne samo Lipa, nego sama kompanija upošljava 500 radnika u Novom Pazaru. To je velika kompanija i tu i sve druge slične kompanije koje doprinose razvoju Novog Pazara ćemo mi pomagati koliko bude grad u mogućnosti, a oni će sigurno to znati da prepoznaju. Motel Rast na Pazarištu dobio je potpuno novi izgled. U cilju privlačenja turista, ovdje su povećani ugostiteljski kapaciteti, a uređen je i prostor u okolini. Ono što će privući posetioce je izgradnja staze do Gradine, koja se nalazi na listi svetske baštine, rekao je Šemsović, koji je gostima predstavio šta je urađeno novo od otvaranja tog objekta. Koristim priliku da pozdravim sve sugrađane i da ih obavestim da su danas u funkciji apartmani na Pazarištu, gde imamo 40 moderno opremljenih ležajeva u jednom, da kažem, etno stilu, da se uklopi u kompletan ovaj ambijent. Treba da znamo da je ovo proglašeno svetskom baštinom. Na brdu za nas Gradini urađen je put do jednog dela. Planu je da taj put se
izvede do kraja. Mislim da će tu gradska uprava da pomogne u tog projekta. Ovo je nešto što je najpozitivnije u ovom gradu, nešto što će sigurno privući sve potencijalne turiste. I također smo u razgovoru sa gospodinom Ćerimom došli do informacije da će on čak angažovati i svoje turističke autobuse koji će ovdje dovoditi potencijalne turiste i u toku dana i u toku večernjih sati, znači ovdje gosti sigurno mogu provoditi prijatne trenutke. Novi Pazar posjeduje velike turističke potencijale, posebno u oblasti kulturno-istorijskog nasleđa, a ti potencijali su samo jedan od uslova za razvoj turizma u ovom gradu. Turizam u svetu je među vodećim privrednim granama. Na Pazarištu su smeštena mnoga kulturno-istorijska obeležja. Cilj gradskih vlasti kao i vlasnika Lipe je da se Novom Pazaru stvore svi uslovi za razvoj ove grane.